Mnogi se povlače iz politike da bi pobegli od dodatnih izbornih poraza, a ne zbog odgovornosti, ocenjuje analitičar i građanski aktivista Stevan Đukić. Imajući u vidu osobine predstavnika naše političke klase i njihovu maltene apsolutnu nemogućnost da stvarno prihvate odgovornost za bilo šta loše, pa i partijski rezultat, sumnjam da se radi o podnošenju odgovornosti. Uostalom, da su tako nešto osjećali, davno bi se povukli iz politike. Verujem da je daleko više u pitanju osjećaj nadolazećih loših rezultata i želje, ne mnogo drugačije od ovog nepodnošenja odgovornosti, da se ne suoče sa tim dodatnim porazima, već to prepuštaju drugima, rekao je Đukić, prenose Podgoričke vijesti. Uostalom, kako je dodao, većina njih nema šta ni da traži u novoj političkoj realnosti u Crnoj Gori, mogli su biti ministri, poslanici, savjetnici, korisni i upotrebljivi bloku koji je suvereno i maltene apsolutno vodio Milo Đukanović. Pokret za promene predao je sinoć Državnoj izbornoj komisiji listu kandidata za poslanike i potpise podrške za predstojeće vanredne parlamentarne izbore, piše Borba. Predsjedništvo te stranke je jednoglasno donelo odluku o samostalnom nastupu na izborima. Nosilac liste predsjednik PZP Nebojša Medojević. Krećemo u novo poglavlje, vraćamo se našim izvornim vrednostima i idemo na put reformi i evropskih integracija. U tom smislu je i naša lista koja nosi naziv Prvo Crna Gora Nebojša Medojević, reforme za spas države. Uvek smo bili prepoznati kao avangardni, kao neko koji je nudio konkretna rešenja i imat ćemo priliku da to predstavimo javnosti, koja će, siguran sam, znati to da ceni. Ministarstvo unutrašnjih poslova Rusije saopštilo je da je u Moskvi uhapšen državljanin Crne Gore Dražen Milović, za kojim je raspisana Interpolova poternica, objavila je agencija TASS. Dražen Milović je, kako se navodi u članku, na poternici Crne Gore od marta ove godine. U martu je Dražen Milović pomenut kao rođak Ljuba Milovića, odbeglog policajca koji je optužen od Specijalnog državnog tužilaštva Crne Gore zbog veze sa Radojem Zvicerom i Kavačkim klanom. Na poternicama po zahtevu Crne Gore našlo se u martu više osoba zbog optužbi za veze sa Zvicerovom organizacijom. Agencija TASS prenela je saopštenje policije povodom hapšenja. U Moskvi su službenici NCB Interpola, Ministarstva unutrašnjih poslova Rusije i Glavne uprave za krivične istrage Ministarstva unutrašnjih poslova Rusije lišili slobode 36-godišnjeg državljanina Crne Gore Milović Dražena. Okrivljeni je stavljen na međunarodnu poternicu na inicijativu organa za sprovođenje zakona Crne Gore u martu 2023. godine. Kao član organizovane grupe saopšteno je iz pres-centra iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Napominju da je u decembru 2019. godine na području opštine Nikšić traženi muškarac nezakonito je nabavio kokain radi prodaje, a zatim preusmerio kokain u Bosnu i Hercegovinu. Trenutno se rešava pitanje njegovog izručenja inicijatoru potrage, dodaju iz resora. Dražen Milović je rođen i živeo u Trebinju. Spekuliše se da je bio poveznica kriminalnih grupa Crne Gore i Republike Srpske. U Briselu se nastavlja dijalog Beograda i Prištine na tehničkom nivou. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković trebalo bi da se sastane sa specijalnim izaslanikom Evropske unije za dijalog Miroslavom Lajčekom. Nakon tog susreta predviđeni su i direktni razgovori delegacije Beograda i Prištine. Razgovaraće se, kako je potvrđeno RTS-u, o najvažnijoj temi zajednici srpskih opština i to u skladu sa 4 sporazuma iz 2013. i 2015. godine. Lajček je u nedelju na Facebooku objavio da je tokom nedavnog sastanka u Prištini u okviru priprema za današnju novu rundu dijaloga na tehničkom nivou u Briselu premijera privremenih prištinskih institucija Aljbina Kurtija obavestio o važnosti izbjegavanja bilo kakvog nekoordisanog poteza koji bi mogao da poremeti proces normalizacije. Istakao je potrebu punog fokusa na normalizaciju i implementaciju Briselskog sporazuma i aneksa dogovorenog u Ohridu. On se osvrnuo i na posetu Beogradu, gde se u petak sastao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i Petrom Petkovićem. Turska ide ka drugom krugu predsjedničkih izbora jer rezultati na osnovu 98,55% prebrojenih glasova juče održanog prvog izbornog kruga pokazuju da je aktualni predsjednik Recep Tayyip Erdogan osvojio 49,39% glasova, a njegov glavni rival Kemal Kılıçdaroğlu 45%, prenela je agencija Anadolija. Ni Erdogan, kandidat Stranke pravde i razvoja, ni Kılıçdaroğlu, kandidat opozicione Republikanske narodne stranke, nisu uspjeli da u prvom krugu osvoje više od 50% glasova, koliko je potrebno za pobedu, i moraće da odmere snage u drugom krugu, koji će se održati 28. maja, prenosi Reuters.